Dobroveče, ja sam Marijana Tolimir i informativnu emisiju Kroz grad počinjemo događajima koji su obeležili dan. Raspisan konkurs za idejno rešenje za izgradnju nove sportske hale u Subotici. Uručene diplome inženjerima Visoke tehničke škole. Winterfest počinje 4. decembra, prijave za izlagače u toku. Konkurs za idejno rešenje za izgradnju nove sportske hale otvoren je od danas, kažu iz javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje. U pitanju je prostor nekadašnje druge kasarne, a mogućnost za izradu idejnog rešenja imaju i fizička i pravna lica. Za izgradnju novog sportskog objekta u Subotici izabrana je parcela nekadašnje druge kasarne, odnosno prostor na 30.000 metara kvadratnih, kažu iz nadležnog preduzeća. Lokacija je izabrana u skladu sa planskom dokumentacijom, a na koju su uticali i drugi određeni parametri. Pored prostornih i urbanističkih kriterijuma, ocenjivaće se i estetski kriterijum i ekološka i ekonomska opravdanost samog objekta. Sama lokacija je odabrana u skladu sa planskom dokumentacijom gde je dozvoljena izgradnja sportskih objekata i neki parametri su također bili glavni putni pravci, odnosno blizina izlaska sa autoputa. Konkurs će biti otvoren danas, u toku današnjeg dana i traje se do 1. februara. Stručna komisija se sastoji od projektanata, urbanista kao i profesora sa Građevinskog fakulteta u Subotici i Novosadskog fakulteta katedre za arhitekturu. Pravo na konkurs imaju pravna i fizička lica. Pravo na odaziv na konkurs imaće pravna i fizička lica, a u jednom autorskom timu biće dovoljno da je jedan diplomiran inženjer arhitekture, a u sklopu jednog tima moći će da budu i autori različitih struka koje bi doprineli poboljšanju idejnog rešenja. Svi neophodni podaci biće istaknuti na sajtu preduzeća kao i na portalu javnih nabavki i biće istaknuti datumi do kada je potrebno podneti prijavu kao i rok za pitanja. Također, na ovom kompleksu planira se izgradnja fudbalskog stadiona i zatvorene ledene dvorane u neposrednoj blizini, ali to nije obuhvaćeno ovim konkursom, zaključuje naš sagovornik. Diplomu strukovnog inženjera je na svečanoj dodeli dobilo 120 studenata koji su završili Visoku tehničku školu strukovnih studija. O perspektivi ovog sve traženijeg zanimanja govori i činjenica da je većina studenata već zaposlena. Diplome su uručene inženjerima informatike, mehatronike, elektrotehnike, mašinstva i inženjerskog menadžmenta, kao i studentima koji su završili master strukovne studije informacione tehnologije. Među onima koji ponosno nose zvanje strukovnog inženjera je i Sara Babić, koja je ponudu za posao dobila još kao studentkinja, a kako ističe, napravila je pravi izbor prilikom upisa informatike. Veoma sam zadovoljna, stekla sam jako puno iskustva ovde i trenutno radim u studio prezentu, tamo sam odmah dobila posao pošto sam i tokom studiranja i bila na stipendiji. Nisam izuzetak, jako puno njih su se zaposlili i zapravo iz moje generacije konkretno znam da su jako puno njih imali priliku za stipendiju i tokom studiranja u nekoj od IT firmi. Na svečanu dodelu su došli kako studenti koji su Visoku tehničku školu strukovnih studija završili ove godine, a tako i oni koji su diplomirali tokom proteklih nekoliko godina kada je promocija zbog COVID-a izostala. Kako direktor ove visokoškolske ustanove, profesor dr. Igor Firsner, navodi, tehnička struka zapošljava 100% inženjera koji žele da rade u struci. Velika većina ovih inženjera već rade već za vreme studija. Skoro 50% naših studenata studira na studijskim programima informatike. To pokazuje da smo mi osetili da se tu događa jedna promena i praktično u poslednjih 10 godina smo studijske programe prilagodili informacionom razvoju celokupnog našeg društva. Naravno, to ne znači da mi obrazujemo samo informatičare, imamo i klasične struke, mašince, elektrotehničare i mehatroničare, takođe i inženjerski menadžment. Svi oni nalaze ovde zaposlenje zato što ovde u Subotici u regiji ima dosta proizvodnih firmi. Svečanosti je prisustvovao i pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost profesor dr. Zoran Milošević. Mi u pokrajinskoj vladi dajemo punu podršku radu svih 9 visokih škola, ali posebno oni koji upravo u ovakvim kadrovima, inženjerima u oblasti mehatronike, informacionih tehnologija, daju snažnu podršku razvoju privrede koja se razvija zaista brzim koracima i daje snažan doprinos našem budžetu. Zahvaljujući upravo tome i stvaramo preduslove moćnog zdravstva, infrastrukture i drugih, naravno, podsistema našeg društva.
Grad Subotica je posvećen strpljivom i dugoročnom investiranju u mlade i njihovo znanje, poručuje gradonačelnik Stevan Bakić. Naša ogromna želja je da imamo stručnjake koji će znati da odgovore izazovima i zahtevima složenih uslova poslovanja u gotovo svim oblastima. Upravo zbog toga, jedan od prioriteta Subotičke lokalne samouprave je podrška obrazovanju i stvaranju uslova da mladi, obrazovani ljudi nakon završetka svog školovanja nađu zaposlenje u Subotici, ostanu u njoj i daju doprinos razvoju i našeg grada i naše države Srbije. Visoku tehničku školu strukovnih studija pohađa 706 studenata, namera rukovodstva je da se u narednim godinama broj studenata poveća. Tradicionalni zimski vašar Winterfest održat će se od 4. decembra do 8. januara, a prijave za izlagače još su u toku i traju do 14. novembra. Za učešće na tradicionalnom zimskom vašaru Winterfestu do sada se prijavilo oko 60 izlagača, a nakon što je posle prvog kruga prijava ostalo još nekoliko slobodnih mjesta, javno-komunalno preduzeće Subotičke pijace otvorilo je i drugi krug prijava. Na Winterfestu mogu da učestvuju registrovana pravna lica, preduzetnici, registrovana poljoprivredna gazdinstva, te proizvođači suvenira i rukotvorina udruženje u registrovano udruženje građana. Imamo još nešto slobodnih mesta na potezu kod spomenika Svetom Trojstvu. Tamo pokušamo da ustrojimo kao tradiciju zonu na kojoj će se posetiocima Winterfesta nuditi hrana i piće. A s obzirom na to da je došlo do nekih promjena u konfiguracije ovih javnih površina koje koristimo, još uvek ne mogu sa sigurnošću da vam kažem koliko bismo maksimalno mogli smestiti učesnika. Ovih 60-ak koje trenutno imamo, ovaj prijavljenih, smeštamo na uobičajena mesta, znači koristimo ovaj prostor koji se vidi iza nas, znači prostor malog korzona koji su Subotičani navikli. Winterfest će se ove zime održati po 12. puta. Organizatori očekuju bogatu ponudu i veliki broj izlagača. Najveći broj izlagača koje očekujemo je već učestvovao na ovoj manifestaciji. Imamo, rekao bih, kvalitetnu ugostiteljsku ponudu koja se uvek očekuje, znači verujem da će biti dosta kuvanog vina i svega onoga čaja i svega onoga što ide u zimske dane i verujem da će i ove godine Winterfest naravno dati svoj doprinos toj nekoj božićno-novogodišnjoj atmosferi u gradu. Zainteresovani izlagači sve dodatne informacije mogu dobiti na telefon 555-013 svakog radnog dana od 7 do 15 časova ili na mail subotičkepijace@gmail.com. Manifestacija koja povezuje srpsku i mađarsku kulturu, tradiciju, jezik i istoriju održat će se po prvi put sutra u osnovnoj školi Kizorištvan s početkom u 16 časova. Biće održana priredba, nakon toga izložba, svi koji dođu imaće priliku da probaju i gurmanske specijalitete, ali se upoznaju sa književnim stvaralaštvom dva naroda te zajedničkim elementima dve kulture, objašnjava organizatorka i profesorka srpskog jezika Jelena Radmanovac. Imaćete priliku da prisustvujete priredbi gde će deca recitovati, gde će pevati, gde će se igrati narodne igre kako jedne, tako i druge nacije, narodnosti. Inače, radimo u ovoj školi nekih 6 godina, predajem srpski kao nematerni u mađarskim odeljenjima i otkako radim tu nekako sam se i više upoznala sa ovom kulturom. Tako da sam imala želju da pokažem kako lepo i zajedno možemo da funkcionišemo i kako je lepo kada se poznajemo. Naše dve kulture na ovim prostorima postoje nekih 11 vekova i mnogo toga zajedničkog imamo, kako istorije, tako hrane, tako pisaca. S obzirom na to da su požari u stambenim objektima najčešće uzrokovani ljudskim faktorom, nepažnjom i nemarom, iz sektora za vanredne situacije MUP-a apeluju na građane da budu odgovorni, da ne ostavljaju električne uređaje upaljene bez nadzora, kao i da budu obazrivi prilikom rukovanja sa pećima na čvrsta goriva. Kako je precizirano u saopštenju, najčešći uzroci požara u stambenim objektima su neispravne ili preopterećene elektroinstalacije, neispravni ili uključeni električni uređaji bez nadzora, te se apeluje na građane
da prilikom napuštanja stana provere da li su isključili električne uređaje, posebno punjače mobilnih telefona i klima uređaje. Kako grejnu sezonu karakteriše povećan broj požara u stambenim objektima, napominje se da je neophodno proveravati dimnjake i ložišta, pažljivo rukovati pećima na čvrsta goriva, ne ostavljati bez nadzora grejalice i druga grejna tela i voditi računa da se u njihovoj blizini ne nalaze zapaljivi materijali. U slučaju požara građani odmah treba da pozovu vatrogasce, spasioce na broj 193. Za penzionere iz kategorije zaposlenih isplata oktobarskih penzija preko tekućih računa je 10. novembra, a od 13. novembra počeće isplata na kućne adrese i na šalterima isporučenih pošta. Isplata oktobarskih penzija za penzionere Fonda PIO kojima je prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše SFRJ počinje 10. novembra. Iz Fonda PIO podsjećaju da je oktobarska penzija uvećana za 5,5%. Kontejneri za sakupljanje kabastog otpada iz domaćinstava sutra će biti postavljeni u mesnoj zajednici Prozivka na uglu ulica Nade Dimić i Olajoša u Lovre Bračuljevića i na kraju ulice Blaška Rajića. A zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra od 9 do 10 časova struje neće biti u Sutjeskoj od broja 105 do 202, od 9.05 do 14 časova ulicama Baniska, brojevi 61, 63 i 65, Josipa Kraša od broja 26 do 41, Belocrkvanska od broja 1 do 5, Save Kovačevića broj 3 od 7 do 21, Adi Andreja od broja 3 do 10, Kiš Ferenca od broja 2 do 15, Kizura Ištvana brojevi 8, 10 i 12, od 9.15 do 11.15 ulicama Prvomajska brojevi 92 i 94, Nade Dimić brojevi 8, 10, 12 i 14, Olajoša brojevi 73 i 75, od 11.30 do 13.30 ulicama Olajoša brojevi 85 i 87 i Pazinska brojevi 1, 3, 5 i 7. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Nakon hladnog i suvog jutra, sutra nas tokom dana očekuje na oblačenje sa povremenom kišom. Duvaće umeren do pojačan južni i jugoistočni vetar, minimalna temperatura 7, maksimalno oko 12 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može nepovoljno delovati na srčane bolesnike, astmatičare i nervno-labilne osobe. Kod meteoropata mogući su bolovi u kostima i zglobovima i promenljivo raspoloženje. U saobraćaju se savetuje dodatna pažnja. Na kraju podsjećanje na vesti dana. Raspisan konkurs za idejno rešenje za izgradnju nove sportske hale u Subotici. Uručene diplome inženjerima Visoke tehničke škole. Winterfest počinje 4. decembra, prijave za izlagače u toku. Bila je ovo šetnja kroz grad. Pratite nas i na sajtu kao i na Facebooku. Prijatno veče.